Juče je u Skupštini opštine u Velikoj Sali u Bačkom Petrovcu održana promocija knjige Jezičke greške 3 iz jezičke kulture vojvođanskih Slovaka autorke Ane Horvatove. Knjigu je izdala novinsko-izdavačka kuća Hlaz Ljudu, a finansijsko ju je podržala Gradska uprava za kulturu grada Novi Sad. Promociju je otvorila predsjednica Nacionalnog saveta Slovačke nacionalne manjine Ljibuška Lakatošova.